Ne pucaj, rečenica je koja je urezana u pamćenje svih Bosanaca i Hercegovaca koji su preživjeli rat i opsadu i po kojoj će, između ostalog, pamtiti generala Jovana Divjaka. I u ratu i u miru Jovan Divjak je imao isti cilj, a to je jedinstvena i multikulturalna Bosna i Hercegovina. U ratu se borio na prvoj liniji u generalskoj uniformi, a u miru kao humanista obrazovanjem, pomažući prije svega djeci i mladima. Čikajovo je imao dosta utjecaja u našem razvoju, obrazovanju. Preko udruženja obrazovanja grada i BiH posjetili smo bukvalno pola svijeta. Smrt Jovana Divjaka veoma je potresla građane naše zemlje, posebno njegove sugrađane Sarajlije. Čovjek pravi, Bosanac i Hercegovac. Jedan veliki čovjek, Bosanac pravi. General Jovo je postao istorijska ličnost sa svoga života. Biće upamćen kao jedan od kamena temeljaca odbrane za Bosnu i Hercegovinu. To je osoba koja živi u srcima svih Sarajlija, svih pravih Bosanaca i Hercegovaca. Nadam se da je otišao znajući koliko ga volimo. Samo jednog čovjeka u svom životu sam zvao i smatrao svojim generalom. On se zvao Jovan Divjak i umro je danas u onom gradu kojem je bio branitelj i kojem je ostao duša. Velika tuga. Jovan Divjak rođen je 11. marta 1937. godine u Beogradu, gdje je završio vojnu akademiju. Na početku rata napustio je Jugoslovensku narodnu armiju i pridružio se armiji Republike Bosne i Hercegovine. Postao je brigadni general i pomoćnik načelnika glavnog štaba. Zbog dešavanja u Dobrovoljačkoj ulici 92. Srbija je 2008. podigla optužnicu. Prvi put Divjak je uhapšen 2010. godine u Minhenu, ali je ubrzo pušten. Godinu kasnije uhapšen je po potjernici u Beču, ali je Austrijski sud odbio zahtjev Srbije za izručenje i Divjak je pušten na slobodu. Nosilac je velikog broja priznanja, između ostalih 6. aprilske nagrade grada Sarajeva, Legije časti Republike Francuske, ordena Lafayette, plakete Međunarodnog komiteta Lige humanista, priznanja Graditelj mira i mnogih drugih.